Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Evo nas na početku sure Mu'min. I ono što je zanimljivo da spomenu ove ajete samom njenom uvodu, počinje sa Hamim. Tenzilul kitabi min Allah azizil alim. Gafiri dhanb, wa qabili taubi shadidi liqab, di taul la ilaha illahu alayhi al-masir. Ove je citirao ajete ili napisao Hazreti Omer svom jednom ahbabu, Jaranu, koji je bio u njemu društvu i na jedan put ga je nestalo. Sad se raspitivo za njega i vele njegovi ostali, kad je pošao je pit, propio se. E sad je tu teško biti na ovakvom stepenu, iako je Hazreti Omer bio čvrst, ono, oštar, ali ovdje je bio razumljiv da nije ga odmah osudio kako bi mi osudili nekoga kad odustane, rekao bi nikad nije ni bio nešto posebno, nije ni valjao i dobro je da nije više s našim društvom, tako bi kazali. Ali Omer je uradio ovo, napisao mu je pismo od sebe i poslao, a sa ovima ostalima je rekao, hajde mu dobije šta učinimo, hajde ga Allah izliječi. Kao što je Pengamber rekao onoga što je volio popit, pa ashabi ga proklinjene, ali on kaže, nemojte ga proklinjati. On voli Allaha i poslanika i nikad se više nije napio. Jer ga je liječio na taj način ono da osjeti zadovoljstvo što neće to činiti. A ne samo ono, neću ja strah, bolest i tako dalje. Pa je on njemu napisao ovaj ajete gdje Allah govori da je Allah gafiri dhanb, onaj koji prašta grijehe, vakabili teub i teubu prima. Ali kaže ve šedidu liqab i žestoko kažnjava, ali prvo rečeno da oprašta. Šta me htio da kaže, pa ne, ako si već zglajzo, evo imaš priliku da se pokaješ. A onima svojima je rekao, hajde mi njemu dovu činimo da ga Allah izliči. I oni su dovu činili, a onaj kada je dobio pismo i ove ajete, sure Mu'min, kaže sve je plako. I više se nikad nije napio. I onda je Hazret Omer rekao, evako se braća liječi, a nemojte šeitanu pomagati, jer mi kad nekoga sudimo, kaže jedan alim, jednom tako, kaže, on je ovaki nakir zovne za džehennema, pa kaže, ti si gurio šeitana, pa i šeitan hoće da mi svi odemo u džehennem, jer njima je zagarantovan džehennem. Kao da bi mi željeli da mnogi naši prijatelja, babi ili ne znam ko sve koga znamo, kao da se radujemo kad on zgleže, trebamo i nekamo, niko se ne zna sjeti reći da mu se Allah smiluje, da ga Allah popravi. Kao da imamo nešto toga koristi što će on zgležati, što će on džehennem, ili kad neko vidi hođu da pogreši ili nekoga funkcionira u islamu, u islamskih zvaničnika, kao da se on radi, kao da će nam biti lakše što je on zgležao, kao da on svoj tovar, kao da neće biti takav kakav jest. Ti nosiš sad samo što nosiš, kada bi sve hođe griješile, znači ti imaš ono što imaš. I da završimo ovdje u ovom kazivanju za ovo jutro, za faraona, šta on kaže za Musa alejhi selam. Kale Firaun, dharuni aktul Musa veledu rabbe. Reče faraon, dajte vi meni da ja ubijem Musa alejhi selam. Što bi to njega ubio? Inni ahafu en yubedile dinekum. Kaže, ja se bojim da mi ne bi on, kaže, vjeru promijenio. Vidiš, faraon ima svoju vjeru, jer je sebe proglasio Bogom. I što mu smeta Musa? Smeta mu što Musa zagovara drugu ideju. Kao u policiji, kad se pojavi druga partija, ona ima neku drugu ideju, ili u biznesu, ova ima neke druge proizvode, i onda njemu smeta konkurencija. Tako da je faraonu, neću reći bio Musa, ali je sam konkurencija, nego Musa na istini, a on zna da je ne laži, i šta ću sad, kako je rješenje? Pa daj, kaže, da ga ubijem, da ne bi mi, kaže, vjeru, da ne bi, kaže, en juzhire fil ardi fesad, ne bi pravio fesad ili nered na zemlji. On koji pravi nered, on tad proglašava Musa alejhi selam kao opasnost i prijetnju da on njemu nered pravi, faraonu, pa da se on njega kutariši. Eto tako to je kroz istoriju, kroz ove ajete, kroz dunjavka, bit će uvijek oni koji će čuvati svoju poziciju i gledat će da zadrže to, pa makar isklonjali kao što je jedan vladar u Osmanskom carstvu, 17 članova svoje porodice pobiju, sam da on ostane na vlasti, da mu ne bi dohakali. Znači, svaka vlast oslanja na sebe, na svoje, samo istinski vjernici, kao što je Musa alejhi selam, on se na Allaha oslanju i Allah mu je rekao, inne me je rabi, moj gospodar je sa mnom. Znači, on ne sumlja da ga Allah neće pomoći, pomogao je protiv faraona i zna se kako je faraon završio, tako da nam je najbolji oslanac i najbolja veza i štela, Allahova pomoć. Ako se bude oslanio na ljude, onda će vidjeti koliko će mu ljudi pomoći, pa da Allah bude naš pomagač i zaštitnik.